U povodu 20 godina od početka pregovora u Dejtonu, Forum bošnjačkih intelektualaca organizirao je javnu tribinu na kojoj se govorilo o tome šta je Bosna i Hercegovina izgubila, a šta dobila Dejtonskim sporazumom. Ono što ja kažem je najveća greška je propuštena situacija u Dejtonu da se pravedno završi taj rat. A pravedna završetak rata bi bio da uopšte nije postojala ta Republika Srpska. Nama je Zapad uradio razvijeni ono što sebi nije uradio. Njima se nije moglo desiti da ostave Njemačku da postoji kao nacistička Njemačka, jer je to neprirodno. Mi smo priznati kao Republika Bosna i Hercegovina, Dejtonom smo ostali bez naziva Republika. 1992. godine mi smo priznati bez entiteta kao nedvojbeno unitarna, prosta ili jedinstvena država. Mi smo u Dejtonu dobili državu sa entitetima i sa različitim tumačenjima te države, tim prije što ovaj veći entitet opet ima jednu strukturu od 10 kantona i zove se Federacija Bosne i Hercegovine. Presudom suda u Hagu desilo se da su institucije vojska i policije Republike Srpske označeni kao krivci za genocid u Srebrenici. To je neverovatan paradoks. Dejton od nečeg što je bilo sjajno, imali smo Ustav Republike Bosne koji je bio Ustav građana i naroda Bosne i Hercegovine, napravio i verziju i samo nama napravio ustav gdje imamo narode i građane. Napravio nam je praktično jedan etnički ustav. Mi nikada nismo imali termin konstitutivni narodi. Toliko puta je ta velikosrpska politika ponavljala konstitutivan narod da su, nažalost, i naši političari i naši teoretičari prihvatili to i dozvolili da se ugradi termin konstitutivan narod u Dejtonu. Osim negativnih, a u duhu naziva tribine, uvodničar je spomenuo i dobre strane Dejtonskog sporazuma. Dobra strana je bila što je zaustavio rat i stradanje, zaista veliko stradanje i naroda i građana i mnogih nevinih ljudi. Druga stvar, sačuvana i Bosna i Hercegovina, jer je bilo i drugačijih opcija. Treća stvar koja kad Dejton postoji, on ima ugrađene dodatne nadležnosti koje su djelimično samo iskorištene. To je formulacija člana 3 stav 5 gdje se daje mogućnost da Bosni, pored onih 10 taksativno navedenih nadležnosti, čime je država dobila mali broj ingerencija, da visoki predstavnik, jer on je konačni tumač, jedini konačni tumač Dejtonskog sporazuma civilnog dijela, da može sve ono što je potrebno da se očuva suverenitet, teritorijalni integritet, politička nezavisnost i međunarodno pravni suverenitet Bosne i Hercegovine da državi Bosni i Hercegovine. Mi moramo osjetiti, moramo prihvatiti da smo mi narod, nacija, koja ima pravo ovdje na ovoj teritoriji Balkana u Evropi da ima sve što druge nacije i sve što drugi narodi imaju. To znači državu i državu koja ima jednog predsjednika, jedan parlament. Ovom prilikom upućeni su predlozi koji Bosnu i Hercegovinu mogu pretvoriti u funkcionalnu državu. Potrebno je pritiskati visokog predstavnika da ojača državu na osnovu svojih ovlasti, insistirati da se ukine diskriminatorni naziv Srpska za manji BiH entitet zbog mnogih proceduralnih grešaka koje su prethodila njegovom kreiranju i na osnovu povrede pravnih normi, pritiskati međunarodne zvaničnike da ponište Dejton ili da se pokrene proces stvaranja Dejtona 2.